Jedan od redovnih obilazaka filijala širom Srbije, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović, iskoristio je da sa čelnicima opštine Prijepolje razgovara o efektima dosadašnje saradnje. Ovo je izuzetno važno ako se ima u vidu da je u pripremi novi trogodišnji lokalni akcioni plan zapošljavanja i da se donosi nova nacionalna strategija za period od 2021. do 2026. godine. Opština je svakako kao i do sada planirala da izdvoje određena sredstva i u ovoj godini nacionalna služba je zaista prema lokalnim samoupravama koje imaju karakter nerazvijenih i devastiranih uvek izdašnija, tako da izdvajamo najmanje još toliko sredstava koliko izdvoje opštine, a u protekloj godini smo izdvojili preko 60% u odnosu na izdvajanje lokalne samouprave. Poznali smo direktora sa tim da opština Prijepolje je za ovu godinu predvidela 10 miliona dinara i u toku je izrada lokalnog akcionog plana koji će biti usaglašen sa nacionalnim akcionim planom zapošljavanja. U opštini Prijepolje je neophodno zapošljavanje jednog većeg broja ljudi različitih obrazovnih profila, kako onih sa, da kažem, najnižom stručnom spremom u cilju rešavanja brojnih nagomilanih problema u komunalnoj higijeni i rešavanju ekoloških problema, tako i u pomoći u ustanovama, posebno u opštinskoj upravi. Prema Hodžićevim rečima, opština je već sa 2 projekta aplicirala kod Turske razvojne agencije Etika. To je projekat prekvalifikacije, da kažem, slabo zapošljivih kategorija, pre svega žena, preko 40 godina, jer smo negde informacije koje imamo iz privrede dobili da je deficit konfekcionera, konfekcijskih radnika. Smatramo da ovaj projekat prekvalifikacije će na neki način ublažiti taj deficit i ublažiti taj problem. Drugi projekat je iz oblasti metalne industrije, a to su prekvalifikacija za varioce. Jedna od tema razgovora sa opštinskim rukovodstvom bila je i mogućnost proširenja prostornih kapaciteta Centra za socijalni rad, koji već godinama koristi deo prostora Nacionalne službe za zapošljavanje. Mi naravno smo oslobodili centar svih plaćanja kada je u pitanju zakupnina, što je sa naše strane, da kažem, jedan akt dobrog partnerstva i dobre saradnje i sa opštinom i sa Centrom za socijalni rad i razumevanjem naravno i njihove uloge koje oni imaju u pogledu usluga koje pružaju građanima. Razgovaramo imajući u vidu da centar zaista ima nedostatak prostora i da je, da kažem, delimično neuslovno njihovo poslovanje i funkcionisanje. Razgovarali smo i o mogućnostima ustupanja još dodatnog dela prostora, ali to je sada u fazi dogovora još uvijek. Opština u ovoj situaciji nema mogućnost da adekvatno reši problem Centra za socijalni rad. Probat ćemo da sa direktorom danas dogovorimo, naravno kroz zahteve upravnom odboru, da nam izađe u susret, da nam ustupe neko od ovih prostorija, a u budućem vremenu bavit ćemo se ozbiljnije tim pitanjima da vidimo da li da se radi nova zgrada i na koji način. Martinović se tokom posete upoznao sa situacijom na tržištu rada u opštini i ostalim aspektima poslovanja filijale u Prijepolju, čijim radom je, prema njegovim rečima, izuzetno zadovoljan.